buat dah ni. Dok ni. A? No. Henny, you smell it or not? No. Okay. Okay, then. Okay. Where's Mel? Here. Shit! Dennis, nešto mi je samo mogu mirisati. Nije to, je ovo ponjiviš sa džubljom. Moguće da je ponjiviš, daj Bože da je ponjiviš sam. Evo sad nema ništa miriš. Nema ništa miriš. Ja ne osjećam, gledaj mi nos. First time you smell it. And then mommy said, oh, is it smell or not? Here no smell. I think there, honey. I think there, yes. Oh. I don't know. Honey. Where is my honey? Sve sam se očekivala, majster, ba ne mogu da ode otkuće. We just visit Wu. A brava se pokvarila. Yes, Wu. When my grandpa. Se ušetam. Look, sunny and nice. Šta li to? Ja ne znam što je dođi. A? You record yourself. Ja neće neku kontažu, nešto. Rasak, ko zna što? Sunny. Evo, ovdje kod ove kućice se skreće, ovdje ima jedan put, sad ću se skreće, evo ovaj put, ideš tamo i onda tamo, i moje njima je na stranu, oni koraka. 70-ari. Honey, where is your? Yes. Oh, it's different path. Oh.